Zbog čega nam Allah daje bolest? Kaže, daje nam Allah bolest da bi nas očistio od grija. Da bi nas očistio od grija. Subhanallah. Prije neki dan što razmišljam, znam dosta osoba, pazite, ovo se odnosi na naše majke, sestre, koje su nekad živjela i sad, vjerujte, ima toga. Dođe situacija, znam jednu ženu koja pominje da je pobacila, pazite, pobacila, 7, 8, 10 rodice. 10 rodice, pazite, 10 abortusa, a u to vrijeme, kad su te naše majke, starije i tako dalje, tetke, ne znam ti, pobacivale tu decu, većinom je to bilo živo dijete. 10 ubistava ima. I dođe vrijeme, razboli se, i ona viče, kaže, šta li ovo mene, Allah, kaže, ja vako sam palio i crkvi džamije. Vjerujte, kod Allaha je jedan život opasnije uništit nego zapalit i crkvu i džamiju. I strušit Kabu. Kod Allaha jedan život. E dođe sad žena i njoj čudno što je Allah iskušava. Ona sad krenula, ona se pokaja Allahu, vratila se, sve to dobro. Ali mora čovjek nekada da odmah to što kad ti Allah da takva iskušenja, vrati ga Allahu, dragi, ko zna gdje sam ja ovo zriješio? Ko zna kako Allah sad mene ko Bog, inša Allah, će da očisti od ovoga, pa sam sebi olakšaš, čistiti od toga grija kog ću činio. A koliko smo puta slagali, a koliko smo puta pogledali gdje ne treba, a koliko smo puta ugovorili, a koliko smo puta, ne znam ti ovo, ne svako zna koliko ko ima grija, odnosno kad čovjek hoće da bude realan, on sebe sagleda i kaže, imam ja moj, ja dosta, ne treba mi niće druge da pripričava. A onaj koji nije realan, nego se beči, pravi se nešto, holi se, on ne vidi svoje grije. Nego samo gleda tuđe, i samo gleda tuđe, i samo gleda tuđe. Skoro sam bio iznenađen s jednom rečenicom od jednog hadžije koji ne treba tako da kaže. Jednom čovjeku je tu preselilo dijetu u čaršiju. I sad ovaj hadžija kaže, mora da ga je Allah kaznio, činio je on mnogo stvari. Ne znaš ti da li ga Allah kaznio s tim i ti imaš dijete, možda tvoje ode sutra. Pa tebe neko poslije ponišani i kaže, možda i on činio sve što je vratilo mu se to isto. Ne smije čovjek tako da priča. Mi muslimani za muslimane treba da kažemo, ovo mu je iskušenje od Allaha subhanahu wa ta'ala. Allah ga je iskušao da vidi kako će da se ponaša. Kako će biti zahvalan Allahu na tome, hoće li podnijeti to iskušenje, neće. Mi ne znamo da li mu je kazna. Mi ne znamo. Ko zna? Allah spontara zna zbog čega mu je to do i kako. I za to ne treba čovjek da izdrči mu jezik, da mu izdrči jezik, pa da ga Allah istim tim iskuša, pa da se kaje kasnije. Nego šuti, zamisli, imaš decu, imaš unučat, imaš porodicu, šuti, ne pominji nikoga. Ne znaš, može ti isto to sutra i tebe dohvatiti. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.